Dobar dan, poštovani gledatelji. Koliko je patnji se kriveno u dušama roditelja koji bi dali sve da pomognu svom djetetu da vidi, da otkone tamo oko svog mojšana i da mu pruže svjetliju i bolju budućnost. Želje da se pruže ljubavi sreća nemjerljiva i neopisiva za svoje djete, a nade da se nađe rješenje često pomućena iz različitih razloga. Zato veliki broj ove djeci najljepše momente u djetinjstvu provodi u magli, a neko prije, neko kasnije pronalazi put ka izlazu. Sa čim se sve suočavaju roditelji slabovidog djeteta, reći će nam mama iz Udina, koja nam u goste dolazi s svojom kćer i Majidom Ović. Dobrodošli. Dobrodošli. Mama iz Udina sa svojom okćeri Maidom dolazi iz Zenice. Idemo saznati vašu priču, da vidimo kroz šta ste sve prošle, mama i kćerka, kako ste jedna drugoj bio je podrška i kako je to sve danas ispalo. Maida ima sada osam i pol godina. Što se tiče njenog zdravstvenog stanja, ona je bilo, hajde da kažem, izuzetno zdravo dijete. Kada je napunila šest godina, tačno šest godina, u jednom momentu, ovako jedan dan, sjedeć. posle ručka, razgovarajući s njom, primijetila sam da ju jedno oko skreće. Učinilo mi se. lijevo, desno, jel me dobro, ispravu, gugla, pogledala. E, Razgovor smo nastavile normalno dalje voditi i nakon pola sata to se isto ponovilo. Nisam nikome tada to rekla. Tješila sam sebe. To se meni ipak samo učinilo. Sve do dva, tri dana posle toga kada će moj stariji sin, koji je taj dan bio s njom u kući, kad sam došla iz posla, sa posla ispričati mi, kaže, mama, danas kad smo ručali, seka me jako čudno pogledala oko joj je skroz bilo tu i rekla mi je, braco, ja vidim dva brata. Ja sam se, vjerujte, u tom momentu ono, šokirala sam se. Bože, znači ono prije dva, tri dana što sam ja vidjela, mm -hmm. ipak sam dobro vidjela da se nešto dešava. Ona je tada išla u obdanište. I u to vrijeme je bio početak one male škole, pripreme za osnovnu školu, polazak osnovne škole. I u obdaništu su crtali, pisali, e, raznim aktivnostima su se bavili. I jedan dan kad sam došla u obdanište, teta mi kaže, a to se sve dešava u vrlo kratkom vremenu, to je deset mm -hmm. dana od mog prvog primjećivanja da se nešto dešava, reakcije sina i onda teta. Teta kaže u obdiništu, ja bih vama nešto rekla, mi ima idu posmatramo nekih 70 dana i obe smo primijetile da nju oko skreći. Jedna kaže lijevo, jedna kaže desno, nemojte se ljutiti, ali eto, ne bi bilo da. loše da vi to malo iskontrolšite. Ja kažem i mi smo to primijetili, vidjeli smo to, ja sam već zakazala termin kod oftamologa. I odlazimo mi kod oftalmologa, ja nju ništa ne govorim, ne, ne priupitivam je šta se tu dešava, ma i da kako se ti osjećaš. Da vidim hoće li ona išta pokazati. Jer mi je bilo nevjerovatno uh, da tako oči naglo poču, pođu skretat, a da ona ne reaguje, da se ona ne buni, da se ona ne žali. Otišli smo kod oftalmologa, zakazali termin i za dva, tri dana je nama termin. I sjedeća ponovo jedan dan kod kuće. Nešto je ona rekla, mama, joj vidi kako sam dobro uradila ovaj rad i ja sam isprožila dlan, daj mi pet. Međutim, njena ručica prolazi pored moje ručice, ruke. Ja pogledam, Ma i da daj mi pet, ona fula ruku. Ma i da dajem ti pet, ja ponovo treći četvrti put zbunjena, onako šokirana. Kaže ona, pa mama ja vidim dvije ruke. I ja njoj govorim, jel to ti se sad sa mnom igraš, jel se... Il, ili stvarno, jel ona neka znala onaj, plaši mene pa pogleda oba oka mm -hmm. prema nosu i igrali smo se. Kaže, ne, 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 ja, mama, vidim tvoje dvije ruke. Onda se desilo, davala sam joj čašu vode. I Majda, možeš nam ti ispričati šta je bilo s tom čašu? E, da čujemo tebe. Kad pa, ti mama da čašu vode, šta se desi? Kad bi, ka bi meni mama dala čašu vode, bilo bi izgledalo normalno na jednu sekundu. Mm -hmm. Pa bi onda pa bi onda vidjela dvije. I onda isto ko magnet probava se spojiti, ali samo se odmakuje i, i ne želi i ne želi da se to ponovo bude jedan, onda kod za uvijek mogu biti dvije čaše. I njoj su se te slike naglo počele duplat i oči su naglo počele da da skreću. Znači, desetak dana je tu sve trajalo. Odlazimo mi kod oftalmologa i pričamo. Doktor naravno pita šta se desilo, je li djevojčica imala padova neki u djetinstvu, je li imala visokih temperatura, da li neko u porodici ima probleme sa, vida, sa vidom, na što ja odgovaram da od tog ništa nije bilo. Znači, ja se nisam mogla ni sjetit kad je ona nekad imala ni onu najmanju temperaturu jer je stvarno bila zdravo dijete. A, doktor je pregledao Majidu i tada mi je rekao da a, treba da joj širimo zjenice. Međutim, da bi širili zjenice, trebamo da odemo u našu apoteku da naručimo kapi kojima ćemo joj Kada dobijemo kapi, onda trebamo ponovo da se vratimo u oftamološku ordinaciju pa da zakažemo ponovo termin. Kapi smo kapali 4-5 dana prije pregleda i sve smo to morali izdogovarat. Odšla sam, naručila kapi, vratila se u ordinaciju, dogovorila ponovo termin. Kapali smo kapi pet dana. Za tih pet dana onda su nastali problemi. Nju su se zjenice širile. Ona je sve slabije i slabije vidjela. Slike su se još više duplale. Pa se znalo deset da je ja iz obdaništa kažem hajde dođi u auto ona auto stoji na jednoj strani, ona ide na drugu stranu. Ma i da, evo me, ovamo sam, tu sam. Ona po parkingu traži auto i stoji negdje na, na, na ravnoj površini, na parkingu i stoji, ja govorim, evo tu sam ja. A njoj su stvari duplale slike dva auta i ona misli da stoji pored pravog auta. Onda ja duđem po nju, povedem je za ručicu i uvedem je u auto. I znači kada smo bili taj dan kod oftalmologa mm -hmm. na tom uh, kompjuterskom pregledu vida, doktor meni saopštava da ona ima, a prije toga je on meni na ovom prvom pregledu, mm -hmm. prije nego što ćemo raditi to, to širenje zjenica, Pregleda onju i rekao je pa ona će najvjerovatnije trebati nositi naočale. Ja hvala Bogu ne vidim nikakvo krvarenje u oku. Nikakvu bolest ne mogu diagnosticirati. Ona će najvjerovatnije nositi naočale. Evo mi kad uradimo tu kad uradimo taj kompjuterski pregled mm -hmm. vidjet ćemo kolika je ta dioptrija. Bitno je što se tiče vas da samo e, maksimalno se potrudite da se ona navikne na tu nošenje naočala. To je kao u ovom momentu najbitnije. E, doktor je na napravio pregled i meni se opštava da ona ima 6,5 u plusu dioptriju. Doktor je nastavio pričat i svašta mi je nešto ispričao. Ja se pola O toga ne sjećam. Ja sam, bukvalno, ostala u šoku. To je jednostavno stres za vas bio naroč. To je kada ste šest godina živjeli, rekli ste tako da je zdrava djevojčica bez ikakvih problema i odjedno uh, toliko da ne vidi. Uh, šta ste onda učinili? Naručujemo mi na očale. Uh, ja nosim dioptriju 05075 mi je dioptrija i kad sam umorna, kad mi se malo tlak poremeti, ja imam ošćaj da puno gore ne vidim. Taj moj šok i to moje saznanje da je kod nje dioptrija šest ja nosim naočale s tako malom dioptrijom i tako loše vidim. Pitane sam sebi non stop postavljala, pa po Bože, šta tu dijete vidi? Da. Kako ona uopšte funkcioniše? A, u, Muž je tad bio na službenom putovanju u Austriji. Ja sam naručila naočale, umeđu vremenu će i on doći sa putovanja. Čim dobila je ona naočale, u stvari, i vrlo ih rado prihvatila onog momenta kad je stavila naočale. Ja sam se potrudila da to bude u kući, pa da sam tu pored porednje, ako joj bude muka. Međutim, ona je stavila naočale i ona ih više nije skidala. Ona je čak znala i zaspati naočale. Dobro ih je prihvatila. prihvatila. Šta je onda krenulo nekako po zlu posle toga? E, ja se nisam htjela zaustaviti mm -hmm. na tome. Nisam nekako mogla to prihvatiti. Eto, ona će samo nos naočale, Nošenjem naočala će se postepeno, tako nam je doktor rekao, vid smanjivati da ima slučajeva kada djeca nose dvije, tri, četiri, pet godina naočale i da jednostavno dioptrija im pane i oni više ne treba da nose naočale. Ja se nisam mogla pomiriti nešto tim. Prejednostavno mi je to bilo za toliki problem. Muž kada je, kada je došao s znači, puta, mi odlučujemo da odemo i na još jedne konsultacije mm -hmm. i na još jedan pregled u Sveti vid. A zašto u Sveti vid? U našoj familiji njena tetka i od njenog amiđe kćerka su već bile u Svetom vidu i mi imamo neka iskustva pozitivna, hvala Bogu, iz Svetog vida. Jedno je bilo skidanje laserom dioptrije, drugo je bilo naglo propadanje vida, prvo mm -hmm. operacija i onda lasersko skidanje dioptrije i hvala Bogu uspješno. I mi se odlučujemo da posjetimo i mi sve ti vid. I tako smo ju uradili. Za 15 dana smo mi to uradili. A da se vratim na onu priču, kada smo ju kapali ove kapi mm -hmm. za proširivanje zjenica, Doktor je meni u jednom momentu rekao da trebamo malo povesti računa da se oko poslije kapanja tih kapi neće 3 do 4 sedmice vratiti u normalu, da će nju biti mutne slike. Mm -hmm. Ja sam to normalno rekla i tetama u obdaništu. I one su me stvarno podržale i pomogle su mi da zajedno tu sve prevaziđem. Čak su mi pokazivale uh, svesku prije nego što je počela nositi naočala, oni su već počeli linije ravne, krive, da u sveskama da, da crtaju. Međutim, kad je ona primjer, kad su mi pokazale te slike tog njenog rukopisa prije nošenja naočala i poslije naočala, to je bile dvije apsolutno različite stvari odlazimo mi znači na sveti vid kapi sme tu kap ali ja nisam kad sam se naručivala za termin svetom vidu nisam spomenula da smo mi kapali neke kapi i prvi put odlazimo džaba tako da kaže doktorica je pregledala primili su nas gore sve pregledala svu Pregledala je i pregledala te nalaze koje smo mi dobili od doktora i rekla nam je, nažalost, vi se sada morate vratiti. Ja ne bih ništa da radim dalje pretrage. Mi te kapi koje su vama kapali već ne, dugo već ne upotrebljavamo. Mi radimo na sasvim drugačiji način. Oko se ne vrati 4 do 5 sedmica u normali, ja se bojim da ne bi pogriješila, da ne bi pogrešnu diagnozu dala. Ja sam za to da se vi vratite i da vi nama dođete za 10 dana. Mi smo rekli dobro, ok, nije problem, ni to, mi ćemo se vratiti i za 10 dana. Gdje ste se vratili za 10 dana, zapravo urađena je oasarska korekcija dioptrije kod djevojčice. Je li bilo bojazni kod vas? Kako će se to ispasti? Jeste li absolutno bili sigurni da je to nekakav uh, siguran put do zdravih očija? Ja sam bila sigurna. S obzirom da je dijete malo, operacija se radi uh, na nekakvom osjetljivom organu na oku. Iz tog razloga vas pitam. Bojazan uvijek postoji. Ali ja, onaj iskustvo koje sam doživjela na svetom vidu smirilo me. Vi kad uđete na sveti vid, taj način, taj pristup, taj sami pregled koji vi obavite na svetom vidu, U meni je ulio dovoljno povjerenja da ja nisam imala nikakve bojazne, da iako je ona mala, iako je to oko da se to uradi. Šta se promijenilo nakon korekcije dioptrije u vašem životu? Majda, hoćeš i nam ti nešto reći? Dok ona ne smisla, evo vi recite šta se promijenilo u vašem, pa ćemo nju pitati za razliku. A, nosila je naočale i umeđu vremenu je počela da trenira uh -huh. Slob, uh, ove moderne plesove. Donijeli smo mi par medalja. Za godinu dana je ona, ona osvojila tri zlatne medalje. Pa bravo! Ma je jedna skromna djevojčica, pa nju je nju tu tako nekako teško sama sebe da pohvali, zato je mama to uradila. Evo, čestitam ti na svim tim sportskim uspjesima, ali te moram pitati, evo, kad su tvoje ogice lijepe u pitanju, ti si sad već velika djevojčica i sjećaš se kako je tu prije bilo, ispričala si nam, evo, i za tu čašu kad ti mama da čašu vode. I sada, možeš li mi ti reći, evo, kako se ti prije osjećala, kako sada, kako si vidjela i kako sada? Mi tu nekako dočaraš i objasniš šta se tu kod tebe promijenilo. Pa prije nego što sam ja nosila i naučila, sve je bilo super nekoliko dana, pa onda sam i ja počela u svojim očima da vidim dvije stvari kad ima je, jedno. Ja sam mislila da se ja samo umišljam, ja, ja se puno puta umislim u nešto i skroz zaledim se. Nisi shvatila da je se. baš ozbiljno. Dobro. I onda kada mi je to mama i ostao svi primijetili, kad smo mi meni stavili na očale, meni, meni su bila udobne na očale, nije, nije bilo ništa loše. Tad sam videla super, uh -huh. ali jedini problem je bio što kada bi stavila na očale, bile su mi malo velike, pa bi mi stalno spadale. Kad... Smetali su malo. Da. <laughs> Dobro. <laughs> I onda je došla ova operacija, laserska korekcija. Ima još uh -huh. jedan problem. Ja se izvinjavam kad su naočale u pitanju. Sjećaš se nosića? A, da. Kad bi nosila, mm -hmm. nosila naoča, ovdje bi mi po nosiću bili ko žuljevi i uvijek bi jako bolo kada bi... E, I svakako su ti lijepe okice štete da se krize naočala. Mami su naočale i smijetala i ona je odlučila da svoju curicu riješi tih naočala. Ti si uradila ovu operaciju i si se plašila. Pa jesam jako sam se plašila, ali kad je počelo, vidjela sam da nije uopće bilo strašno. Uopće nije strašno. A reci mi ono što me zanima. Sjećaš se, dobro, to su ti uradili i sutradan treba da ti skinu tufere, jel' tako? I onda provjeravaju kako ti vidiš, staniš ispred ne tabo i slova i sve. Sjećaš se tog momenta? Jesi si tad dobro vidjela? I šta je bilo prvo što si vidjela kad su ti skinuli tufere? Pa prvo kad sam vidjela je ja odmah sam bila vidjela dvoje ali nije nisam morala sad čekati jednu sekundu Aha. da vidim dvoje, nego odmah sam... Istog momenta. Da A danas, evo, koliko ovdje ima ljudi? <laughs> puno. Ono je puno, je, tako? Al... ali... nisu dupoji. <laughs> Nema ovdje blizanac. <laughs> Nema, baš tako. Meni je drago evo, da te tvoje okice danas tako lijepo vide sve ovdje nas u studiju i ne samo to, nego da možeš lijepo da plešeš i da osvajaš i dalje sve te sjajne medalje. Hvala ti puno i hvala tvoje mami. Kasnije ćemo još pričati. U nastavku slijede reklame nakon reklama i drugi gosti. Ostanite s nama. Vama, u današnjoj emisiji pričamo o oftalmološkim problemima. Lijepo ćemo pozdraviti narednog gosta koji nam dolazi iz Tuzle, Nini Pranjić. Nini, dobro uh, Nini je mlad momak. Pa, pošto je tako mlad, možemo i reći da ima samo 28 godina. Uh, I ima iskustvo, evo, uh, kao djevojčica slično. Do duše malo komplikovanije, ali ono što vam je zajedničko bilo jeste zapravo ti oftamološki problemi. Kada su se prvi put kod vas javili i evo kako je tekao taj put do rješenja problema? Pa kod mene je jedan veoma specifičan slučaj. Ja do svoje 20, 21. godine sam vidio izuzetno dobro, odnosno desno oko je bilo slabije dok sam na lijevo vidio perfektno. I tada se već na 21. godini počelo manifestovati ovaj bolesti na lijevom oku i tada je vid drastično počeo padati. E, do svoje 21. godine sam živio sasvim normalan život. Prošao sam sve ljekarske preglede za srednju školu, fakultet, za vozačku dozvolu, bez ikakvih problema. E, nakon završetka srednje škole e, počeo sam sintezivno baviti borlačkim sportovima i počeo sam se da se pripremam za, da se za profesionalnu profesionalnom smislu u jednoj službi za sigurnost na državnom nivou, ali odbijen sam tu radi problema sa očima mm -hmm. i nisam se tada mogao zaposliti. Tada odlazim na oftalmološki pregled mm -hmm. u Dom zdravlja u Tuzli i diagnosticiran je keratokonus. To je mm -hmm. jedan od najtežih oblika očnih bolesti za kojeg, nažalost, tada nije bilo nikakvih rješenja. Jednostavno, ili ste osuđeni na naočar, odnosno na pomagala korekciju Ja ova se iznenadila ta diagnoza evo, kao pa, jednu mladu osobu koja je vidjela super do 21. godine. Pa izuzetno mi je iznenadila jer, kao što mi je tada oftalmolog rekao, osuđen sam na naočare tim riječima mi je rečeno i da ne mogu funkcionisati bez naočara, odnosno drugih pomagala prilikom vida. E, pa to me i to je znažilo da ja moram čitav svoj život da promijenim, da mijenjam da prestanem da se već bavim sportom, koji, to, koji sam se već toliko zaljubio da moram da mijenjam i profesiju. I to mi je izuzetno teško palo tada. E, među vremenu sam se navikao na naočare, počeo sam nositi naočare. Svaki dan nisam mogao do wc otići bez naočare. Kada se probudite, odmah tražite naočare. E, bez naočara nisam možda imao 30 do 40% svog vida. E, i tada kada mi diagnosticiran keratokonus nisu postojala soči, kontaktna sočiva za tu vrstu bolesti. I umeđu vremenu nekad prije prošle godine, početkom prošle godine pojavili su se na našem tržištu sočiva koja ispravljaju, kvalitetno ispravljaju e, keratokonus e, i tada sam došao na pregled u jednu privatnu kliniku. I rekli su mi ova, gdje bi izradio ta, s namjerom da izradim sočiva za keratokonus. Ali tokom Kada je pregled završen, pozvali su me osobu i rekli su mi da ovaj nemam keratokonu zapravo i da je sada moguće kod mene ispratiti laserski vid i skinuti ovaj, i da ne trebaju mi specijalna kontaktna sočiva. Uh -huh. Počeo sam, da, i tada sam već počeo razmišljati o laserskoj operaciji. E, počeo sam nositi kontaktna sočiva, ali nisu bila idealno rješenje. I dalje se nisam mogao baviti sportom intenzivno, nisam mogao, recimo, borlački sportove sam zaboravio totalno mm -hmm. jer nisam se mogao obaviti rad problema s očima. Da. Kolektivni sportove, znači nogomet, košarku, bilo šta gdje ima neki kontakt, ne možete se baviti s njim jer postoji veliki rizik od povrida. Ako igrate bez korekcije vida, ono snavčara, a pošto u mom slučaju bio velik ubitak vida, znači neki 30% vida sam imao, ne možete, jednostavno ne vidite, nemate taj refleks, nemate odaziv, e, niste sposobni nakon kratkog vremena bez naučara, i počinje vas boliti glava. Jednostavno se ne možete ti ničim. Tada kada mi, je u... kada mi su mi rekli da mogu da uradim e, asetsko ispravljanje, počeo sam istraživati na internetu šta, kako, gdje. I tako se ispostavilo da je ti vid e, jedini radi ovdje e, taj na način taj način na koji bi meni pomogao, odnosno PRK način skidanja dioptrije, tu zapravo, to je jedan od najboljih načina za za sportiste. I mm -hmm. većinom sportisti pribjegavaju tome jer ne ostavlja nikakve posljedice. Nema zarezivanja oka, ne ostaju ožiljci na oku. E, jeste malo duži oporavak nego kod lasik metode, ali je dosta kvalitetnija metoda. I, on, i to je prvi, jedan od prvih razloga koji me privukao da odem u svijet i vidim na konsultacije. A drugi razlog je stručni tim koji tamo imaju. E, tad, kad, da, kada sam tamo došao, pregledali su me i rekli su mi tačno šta. E, na desno oko, nažalost, nije mogao laser da se uradi i morali, morali se raditi implantant jer je dioptrija bila minus šest. I laser nije imao tu mogućnost da ispravi tu dioptriju. E, tu sam odšao na prigledu prošle godine. I tada sam i planirao da uradim to diop, skidanje dioptrije. Ali zbog tog problema na desnom oku treba da se naruči jedan specijalni implantant koji se čakao 15 sedmica negdje iz inostranstva, sad ne znam tačno gdje. I nakon toga e, u septembru sam pozvan da dođem na još, jedne, mm -hmm. još jedan ciklus pregleda i da se zakaže termin za operaciju. E, U 6. septembra je odrađena operacija ogradljanja platanta u desno oko i operacija je veoma kratko trajala, ništa strašno, nekih 15 do 20 minuta e, i već sutradan kada su mi skidali zavoj sa desnog oka i, isam, i već se dosta vid popravio, dosta oštrinije vida na desno oko koje opet, mi, je opet na pominjenjem bilo slabo vidno, znači malte nije, nije se skoro nikako ni koristilo mm -hmm. u ovom slučaju. E, Sutradan je već kada je zavoj, već se bi, bio dosta vid kvalitetniji. E, I tada smo i zakazali i laser za lijevo oko koji je rađen tri sedmice poslije te operacije. Nakon lasera, e, tazak, na tu, taj dan kada je laser urađen, ta operacija je trala nekih minut, minut i pol, ne znam sad tačno. E, I odma, nakon završetka operacije, vidi se, odmah vam se vid, vr vidi, vraća na 100% tada. Nakon toga uh, dolazite na kontrolu za četiri dana i tada, tada se skida jedno specijalno sočivo koje se stavlja da bi zaštitilo vašu rožnjaču od vanskih utjecaja u toku zarastanja. I tada, ovaj, vid, će, tada vid malo oslabi. Ali mislim, ja sam se prepao, nisam da je operacija ni uspjela. Čemu je problem? i nakon konsultacija sa doktorima Rekli su mi ovaj da je to postupak za rastanja i da je to jedina mana te metode koje oni radi, to jest da je malo postupak oporavka oka mm -hmm. duži. Ali evo sada već nakon skoro dva mjeseca vid je perfektan, prezadovoljan sam. Ne znam šta drugo da kažem. Pa nini, ja, vi ste sve rekli. Ni nije tako lijepo govorio, a pored toga čini mi se i sa stručne strane ste se lijepo informisali tačno šta će vam se uraditi, tako da ste svu problematiku onako lijepo shvatili. I upravo što sam htjela pitati, evo kako danas vidite, sami ste rekli, a to je najbitnije. Šta je bilo sa njim poslom? Jel možete sad ići dalje? Sada da, mogu i trenutno radim kao freelancer, odnosno IT developer ali planiram da se posvetim na jednu profesionalnu karijeri gdje sada se mogu konačno posvetiti tom poslu kojim želim da se bavim, odnosno toj profesionalnoj karijeri, jer nakon te korekcije zadovoljavam njihove kriterije. Također mogu se i vratiti intenzivno u treniranju sporta, jer više nemam taj nedostatak u Vida, kojim je stvaron loš vid, odnosno mogu sad da imam i reflekse sve i sve što je potrebno za, za bavljenje tim sportom. E, ta, također bih rekao da, bi ovu, da sam ovom operacijom zapravo dobio svoju slobodu. Skinuti su mi okovi da, da se tako izrazim. Jednostavno sam bio osuđen na i ograničen sam bio na naočarma za neke aktivnosti, za većinu aktivnosti zapravo. Morao sam birati neku profesiju gdje nema fizičkog napora, gdje nema, gdje nema toliki uticaj vid, ali evo sada nakon te tih operacija sve super i nadam se da ću uspjeti u svom naumu. Ja sam sigurna, Zat... da. Nini. Ja vam želim mnogo sreće da ostvarite sve svoje snove. Hvala također. Hvala vama. Iza Sarajeva nam stiže narodni gost, gospodin koji je imao operaciju glaukoma, a znamo da je glaukom poznat kao tihi ubica. Ahil Hamidović. Dobrodošli. Rekli smo ovdje je bila operacija glaukoma u pitanju, ali vaša priča je mnogo kompleksnija od toga. Neki početak je i u djetinstvu kada ste u saobraćajnoj nesreći izgubili jedno oko. Pa ovako, da počne, pa početi. Krenuo sam bio tam prvi raz osnovne išao sam tam bratom u školu, da je domlo školstvo od zona otrgao, tam se preko da preletim, auto je na leto, udarilo me, letio sam 50... 5 do 60 metara, međutim, kod dijete svako gipko odmah skoči, ustani, nije mi ništa, valjda u onom šoku. I... Doktor, ovaj vodač mi je htio da odvuče u bonus, ja nisam otišao potrebu da idem i tako da nisam i ni otišao. Otišao sam na NATO i tako je Sve to trajalo, nismo otišao normalno. Roditeljima govorili da se ne bi nasikirali bez potrebe. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, za jednu godinu dana, roditelj su primjerili da ja slabije vidim. I ja sam primijetio, međutim, posle te ja sam vidio fino oko i bore i sve živo, nikakve problema nisam imao. Međutim, kako je vrijeme prolazao, sve slabije i slabije sam vidio, kao mrena neka se navlači, tama. E onda, otac je to odveo me do najpodnatijeg tada optamatologa u bivšoj jugi. Ma on je rekao, ma nema ništa, to je mlado, narašće, vrijeme će to izliječiti. Međutim, po te dana, posle toga, on je rekao tri do četiri godine, to je samo, međutim, po te dana, ja sam izgubio vid malo te 90%. I onda su me na Zvijezdar, odbjeli su me onda u Rebru, međutim, u Rebu sam čekao 21 dan operaciju, bila je zakazana, međutim, došao je neki novi specijalista, pa je rekao, nema od operacije, ništa, nećemo vršiti operaciju. I to je to prvi moj sustac s oftalmatolozima. Ali problem je, nisu se posvijetili dovoljno vremenu, to se moglo riješiti. I tad to rješavalo, to je bila ablacija. Naši crni sudo se odvajali od očne jabučice, pomalo ono, zamirali. tate to moglo raditi, ali i dan danas se ablacija mora odmah podhitno raditi. I tako sam ja ostao bez oka. Tražio sam ja, i dalje se nadao da nije to to. Kad su dolazili oni leteći doktori iz Rusije, tražio sam u najrodomom bilu Sarajevo, tražio sam da se najavim, međutim nisam mogu vede i vete, su uvijek bile. Imao sam ja vezu, ali nije dovoljno jača vila. Pa sam, gdje god sam imao šancu, tražio sam ja. Međutim nisam je ja našao stvarno je bilo kratko. Znači, samo jedna pogrešna dijagnoza prvog doktora je sve odvukla u krivu stranu. E, onda sam počeo da radi malo po se... u ratu. Sam bio ovdje cijelo vrijeme, oženio sam se u ratu. Imam dvoje, da se pofalim, dvoje zlatni djeci odratli. Šta <laughs> je Onda počeo sam da radim po 10 sati, da ja se preživljava. Inače, po danima sam mašinski inženjer, konstruktor, Znači crtanje, puno non-stop učenja, fakultet sam dok sam radio cijelo vrijeme od početka. Svake godine rat me upatio, dva ispita u Novom Sadu je završena, pa sam onda posle rata u Zenici završavao isto varedno iz početka, pošto je, što sam završavao u Novom Sadu nije bila smjera ovde, pa sam uz ovde opšti neki... Ali nije bitno, to je sve da vršće. Onda, međutim, u toku rada, valjda od fizičke aktivnosti, mada i posljedice toga sudara je što je imao ablaciju i glaukovom sekundari. Mm -hmm. Međutim, niko meni od tih doktora nikad nije rekao da ja moram obrati pažnju i na glauku. Znači, nisam ga nikad obadio pažnju. Međutim, radioći kod ovoga, osjećao sam se u jednom, jednom periodu, prije petnijet godina, novo ono, i osjećao sam doktor Cuvrazu, ja bi se svakako njoj zahvalio što mi je ona skrenila pažnju na taj glavkom. I ona mi ga je prva otkrila da imam glaukoma da me uputila na dalje lječenje. A znate kako je kod nas, odiš prvo svom doktoru, čekaš u reda, da uputnicu, pa odiš u bolnicu, trekaš, čekaš 3-4 sata da dođeš na reda, to onda eno 5 minuta ako nekog pregleda treba kapit, ne može to liječit, tamo trebamo davat kapit, da stagniram, da čuvamo vid, da ovo, da ono. Međutim, pošto je to meni dugo trajalo, tri sata kod ovog, četiri kod ovog, gubim cijeli dan, ja sam to onda odlučio po, po privatnim doktorima da idem. I petnijet godina sam išao kod privatnog doktora koji mi je konstantno davao kapi. Vremena na vrijeme nekad promijeni, uvijek je dobro je, dobro je, Međutim, ovaj, ispalo je potre da nije dobro. I ova šta ti joj da sam ljeto otišao u maju mm -hmm. za Agreb, išao, vodio sam auto, primijetio sam da one velike putokaze, one zelene s bijelim slovima, po 25 cent, cm, ne vidim. Sreća supruga je bila sa mnom, pa mi ona govorila gdje I kod magla je uletim u tunel, meni je totalni mrak bio u tunelu. Supra je više krenuo suprotnu stranu, ja sam prikučio za kuću, otvorio prozor. Šta mi otali ostali kolege vozači tad dobacivali, bolje da ne pričamo. I međutim, ovaj, ta supruga je u meni u biti, njoj treba isto da se zahvalim što me natjerala. Ja sam mislio, to je to, nima šta. I, sam, I kod ovog privatnog on je utvrdio da imam veliko štećenje očnog žica od tog glavkoma. To vam Ali, je sad na lijevom oku, jel? li? Na lijevom da. oku, ta priča. Ovo sam završio, da. ovo nema pomoć. Tako je, kada su javo ti problemi I na lijevom tata oku. I tata nam hvatio da u biti jedno doktor nikad ne treba vjerovati, uvijek treba tražiti više mišljenja. Džaba što on ima dere, mere, pere, petijalac, svašta nešto. I počeli smo o glaukomom liječenju. Liječio od 15 godina sam išao kod podnatelja, i doktora, oftamatologa, pratili, sve. Nikad mi nije to rekli da to može operacijom ostraniti. Da te mora i liješiti. Prije pet godina sam operetio kataraktu. Koja je udrokla u ovom slabom vidu, u mm -hmm. tunelu, u ovom nevidljivom. Jer... Uh, i, I supruga me u biti ovaj. <laughs> Me, počela me tjerati da tražim intenzivno gdje možemo ja. Međutim, s odbirom da ja već, ajmo reći, 48 godina kuburim tim očima, pa kad upoznam nekog kolegu koji ima problema stočno, pitam ovo, pogotovo ako je neko perito, nešto, pa uspješno, pa djeti, pa šta ti, pa onda sad znaš, ubiti sam se raspisivu ko dobro radi, ko dobro ne radi od svakom sam čuo da ima neki problema, da on, ili znate kako je danas u životu, svi fali, on je uspješni. Niko neće dovesti nekoga pacijenta koji nije pomogao, nego mu odmogao. Nego svi dovode koji su pomogli. A one kojima ima su odmogli, šuti. Međutim, ja sam kroz raspitivanje, to godini na Brdinu, shvatio sam jedino da svetom vidu nisam čuo nijekog ružu da nije nešto uradili kako treba, da se nisu potrudili, da nisu završili, da su neljubani, da su vaši da se naći. I međutim, nazvao sam prije Svjetog vida, nazvao isto u Sarajevu drugog jednog specijalistu koji isto otvorio privatnu kliniku. I onda to oni ustanovili da ima veliko oštećenje očnog živca. Znači, na ovom jedinom zdravom oku imamo štećenja, u šte što do 70% oštećenja u štom žicu. Pa za čovjeka koji nema drugo oko, Jeste, to je doista stres. Jeste, nema drugo oko. I on se možda isto u ga i meni prišli drugačiji možda nek drugim pacijentima. Ja u to ne mogu da ulazim. Međutim, on su meni tad rekli da ja moram pod hitnom glaukom da operšim, jer ako ga ne operšim, u roku dvije godine će ostati lijep na toku normalno, koji svaki pristao sam na operaciju. Ne sumnjam, doktori su doktori, ja sam mašinski inženjer, ne razumijem su to, nije mi fah i ja ne sumnjam u njih. I međutim, u Rali sa glavkom, glavkom više nema, kapi više ne stavljam i to je u redu. Međutim, meni je ostao problem, i dalje ja nisam vidio. Mm -hmm što zamira mnogim doktorima što sad pogotovo ugrađuju liječe, točiva ovo. Ono, oni kažu da su ti sočiva trajna. Sočiva je to trajna, ali ipak organizam luči i dalje neke epitele koje se lijepe po tim sočima. Ja sam imao te dojam kao da neko vam stavi providnu najlonsku kestu na glavu i kako vrijeme prolazi, ako vi to ne riješite, ona potaje sve neprodirnija i neprodirnija. I tako gubi se vidite. Dvije godine je meni se to pomalo slagalo, ja sam mislio da je to normalno, pa onda na kraju želim biti, pa nije to normalno ništa. <laughs> I onda sam... Ali on, po, pošto su oni su umjeli da je meni glaucomo oštetio taj očni život, što je, mm -hmm. veliko oštećenje. A Sočevo je bilo malo zapljeno. Znaš, no, rekli su kao ne možemo ništa. Pa rekao, doktore, to znaš da ja moram invalidsku penziju po 35 godina staža. Meni je to smrt bila. Onda je ona predvodila čaj, da bi jedino probam još to malo stočivo, da očistimo lačrtki. To traje možda minutu, dvije. Ukapaju, proštiri djenice, onda tam je ta latra isto, ko što vam mjeri dioptriju, to je taj lat. I prije te operacije skidanja, mm -hmm. čišćenja stočiva, čišćenja točiva bila je ovako diploma, jedna na zidu, vidi se ram, vidi se žuto unutra i ništa više. Ja nisam vidio to gledaju sa dva metra. Tablicu, recimo, na autu nisam mogu pročitati na deset metara. E, kad smo to oni mene odradili, to je trebalo minutu, dvije, sad sam ja čekao opet pred tom slikom da te meni kapi, sad kontra kapi, malo da te oko razbiti, da dođe sebi. Gledajući tu sliku, Meni je koji iz horor filmova počela da izglede slova iz, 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 iz te slike. I već poti jedno pola sata sam ja mogu da počitam, to je bila jedna diploma na njemačkoj gotici napisana. Nešto njemačkog znam, tako da sam uspio da počitam. Meni je kao da sam progledao tekne. I od dan danas, radim već mjeti i tipu dana, nikakvih problema nema, i dalje radim ko konstrukto, ima puno trpanja, puno obave, da meni ništa ne smije. Meni je drago da se vi danas dobro osjećate. Uh, Naročito Mogu zamisliti kako se čovjek koji je izgubio trajno vid na jednom oku, mnogo znači to drugo. Hvala vam lijepa. Drago mi je evo danas ne, da, ne, da vam je kvaliteta života mnogo i bolja vam, i da ste ne, uspjeli ne, spasiti to drugo oko. U nastavku slijede reklame pa smo ponovo sa vama. smo sa vama. Evo, do ovog momenta čuli smo doista uh, interesantne životne priče uh, kada je oftalmologija u pitanju. Na svu sreću sve su evo, sa nekim srećnim krajem, ako mogu tako reći. U nastavku pozdravljamo narednog gosta. Gospodin Sveto Dragović je sa nama, generalni direktor specijalne bolnice Sveti Vid iz Beograda. Bravo. Dobro došli. Dobar. Evo čuli smo tri priče, tri i različite priče kada je problematika oka u pitanju pa možda evo kratko da prokomentarišemo zapravo šta je to urađeno kod troje ljudi. Da krenemo možda od djevojčice. Pa evo kod nje je intervenciju radio profesor Utrata, jedan od najboljih dječkih pediatričkih hirurga u svijetu. Jedan zapravo čovek koji je jedan od troje ljudi koji su prvi počeli da rade takve vrste intervencije kod djece liječenje slabovitosti kod djece. To kod nas je novost, niko to do sad ne radi, niti je radio, a to je jedna subspecialistička metoda ili grana medicine kod djece oftalmologije. Mi, kao što znate, mi u Srbiji i u bivšoj Jugoslaviji ne imamo dječju, specialističku dječju očnu bolnicu. Imamo neke dječje hirurge koji se bave Nekim, nekim problemima oka, strabizmom i tako dalje, mada u većini slučajeva je strabizam nastaje kao posljedica slabovidosti i u većini slučajeva kad se otkloni slabovidost, oko se samo ispravi jer fiksira dobro. Tako da u većini se radi posljedica, a ne uzrok. Tako da sam ja, osnimujući bolnicu, shvatio da je to još jedno polje gdje mi treba da, smo, da upotpunimo ekipu sa jednim takvim hirurgom koji će početi da radi tako nešto jer postaje, svugdje postoje problemi kod djece ima puno slabovide djece, međutim to se kod nas zapostavlja jer se to ne radi. I onda ljekari i oftalmolozi koji se ne bavite ime obično kažu to se ne smije raditi. Skidanje dioptrije ne može da se radi kod djeci, ne smije se raditi kod djece do 18. godine. Tek kad napuni 18 godine može da se skida dioptrije. Međutim, to su potpuno dva različita pojma. Jedno je skidenje dioptrije, A drugo je rečenje slabovidosti. Oko se kod djeca razvija do sedme, osme godine i ako je djete slabovido tada koji ima plus šest, ko što je ona ima minus osam mm -hmm. na jedno oko, na drugo oko nema dioptrije, oko će da skrene. Naravno, onda se opariše strabizam, a ne uzrok. A uzrok je zapravo slabovidost. Zbog toga sam doveo tog profesora u tratu i počeli smo prije deset godina s tom vrstom hirurgije. Naravno, svi su bili protiv toga, svi su bili od profesora razno raznih u Srbiji, u Beoradu, svi su govorili da to ne smije da se radi, da je Anka Petan, prošto sam ja te struke otvorio bolnicu da zarađuje pare, a ne da liječi. Pomamili su tadašnjeg ministra zdravlja, demokratskog ministra, koji nije oftalmolog pa on na inspekcija. Imao sam frku s time. I mi morali smo završiti na sudu, gdje smo naravno dobili spor, jer se svugdje u svijetu to radi, lako smo to dokazali. Ali znate, velika obstrukcija kad se nešto novo donese, a to niko ne radi. Jer vi zapravo ukazujete prstom na one profesore koji su profesori, predu na fakultetima, operišu, glavni su hiruzi u bolnicama, a zapravo ne rade nešto što se u svijetu radi 20 već i više od godina, 25 godina. I to je ono što je sveti vid što je Sveti Vid izdiglo od ostalih bolnica, a zahvaljujući tome smo zapravo, prošle, puste to ovaj, ovaj, prikazivali, dobili prvu nagradu na Evropskom kongresu za refaktivnu kataraktu, za kataraktu i refaktivnu hirurgiju koja je po prvi put u Evropi održana u Beogradu. Ispred te klijentele koja je bila protiv te vrste intervencije, doživjeli su da Sveti Vid vi dobije nagradu za tu upravo vrstu intervencije koju su oni ovaj, protiv koje su bili i za koju su pričali da se to ne smije raditi. Dakle, vraćamo se sad ponovno na početak kada je Sveti Vid napravio bolnicu, kada sam napravio i kada sam doznao da se ECC metoda, klasična operacija, već davno napuštena kod nas je bila i radila se studiju u svim bolnicama, a nismo ni čuli za, za ultra zvučnu metodu i to smo uveli. Da se vrati na, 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 na devojčicu koja je uspješno riješila svoj problem, smetali su joj naočare, naravno ona je vidim, imala već s naočarima i e, prvenstveno skidenje dioptrije kod dece nije, nema za cilj da svakom djetetu skine dioptriju. To se tačno zna kod kojih indikacija, od kojih indikacija se je premenio laser. U prvom redu kod anizometropije, kad je razlika u dioptriji na oba dva oka velika ili kad nekom smeti u naočare ili kad se ne može postići onaj efekat koji se može postići laserom. Jer ono što se do sada radilo, da se jedno oko dobro i zdravo oko zatvara flasterom, a da se prepušta da dijete vidi slabim okvima s minus 8. Kako može dijete da vidi sa minus 8 i da razvije vid samo po sebi? Ne. Stav svjetske pedijatrijske ophthalmologije, dječje, jeste da se mora skinuti laserom dioptrija da bi se oslobodio vidni potencijal i da se oko razvije do 8. godine. Skiden dioptrija u 18. godini kako mnogi tvrde da tada samo treba, je zapravo jedna kozmetika i zablude. Skidene dioptrije, možete skinuti u 18. godine dioptriju, ali nećete skinuti slabovidost. I slabovidost ostaje do kraja života ako se na vrijeme ne reši. Zbog toga je devočica prošla tako fino, sve uspješno završeno, kao i mnogi mladi, mali pacijente koji su zove 10 godina operesani u svetom vidu. A ako pričamo sada o ovom mladom momku ovdje, kod njega je u pitanju refraktivna hirurgija, ako ne grišim? Da, da. Reflektivna hirurgija je na oba dva oka. Na jedno oko je implantirano torik sočeva, koliko sam razumio, na drugo oko je rađen lasa Dakle, i ta ugradnja torik sočeva je zapravo reflektivna hirurgija. Nije reflektivna hirurgija samo laser, kad se laser skine, nego zapravo i sa operacijom katarakte, i ugradnjom sočeva U, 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 u njegovom slučaju nije operacija katarakta bila, nego sam ugradio tolik sočiva. Ali hoću da kažem, i kad se operiše katarakta i ugradi sočiva, i to je jedna vrsta, i to je refaktivna hirurgija, jer se sa tom ugradnjom sočiva zapravo ispravlja i određuje ona dioptrija koja pacijentu odgovara. U ovom slučaju kod, kod e, Ninije, Ninije, e, profesor Osibor odlučuje da ugradi tolik sočivo, laserom se može skinuti, dioptrija i do minus 9 i do minus 10 zavisi od debljine rožnjače, ali je profesor Osevno odlučio da je za linija najbolja za desno oko rješenja da se ugradi torično sočivo, specijalno torično sočivo, a na lijevo oko je napravljena, napravljena lasarska intervencija, odnosno skinuta dioptrija egzamenu laseru. I zato je to tako uspješno, radio je vrhunski hirurg, tako da kad radi majstor i kad neko zna da radi, onda zna da radi. Nema greška. I još da prokomentarišemo samo uh, gospodina Ahila i njegovu problematiku. Gos kod gospodine Ahila uh, su dva problema bila. Na desno oko koji je izgubio, nažalost, tako je završio. To se moglo riješiti da je ne vrijeme odrađena, uh, napravljena hirurgija ablacije. Uh, mrežnično-staklasno tijelo. Međutim, to tada nije napravljeno. Pogrešna dijagnoza i kad je pogrešna dijagnoza, onda sve ode krivim tokom i tako završi kako je završilo. I kod tih vrsta intervencija se mora raditi odmah, u prvih najkasnije 7-8 dana. I ako se to tada ne napravi, onda dolazi do potpunog slepila, odvoji se mrežnično-staklasno tijela, ne može da se hrani i ne može. Poslije kad se spoji, nema vida, zapravo... To je problem koji zato je to, ta vrsta intervencije nužno je napraviti što ranije, odmah po konstataciji da je abla, nastupila ablacija. Što se tiče lijevog oka e, e, i glaukoma, pored e, hirurga koje smo doveli za prednji segment prostora Rosvale, koji je već drugi put proglašen najboljim hirurgom na svijetu za prednji segment oka, ove godine u Indiji je proglašen po drugi put kao najbolji hirurg na svijetu za operaciju katarakte ili prednjeg segmenta oka, kako hoćete, Mi smo, ja sam doveo jednu također veoma poznatu i jako stručnu profesoricu, najbolj profesora Karolog univerziteta, profesoricu Petrovu, koja je ujedno i direktorica prve i najveće dječje, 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 dje, očne klinike u Pragu. Ona radi operaciju glaukoma jer to je to njena specijalnost već žena pred penzijom, ali puna znanja, iskustva, tako da je ona zaista jedan, što se tiče, možemo reći, mag za tu vrstu hirurgije. Mnogi pacijenti, zahvaljujući čekanju i zavlačenju od strane raznoraznih raznih specijalista, oftalmologa, i zakasne, očni živac počne da propada, ali ona zaista spasava ponekad i što se spasiti ne može, što na prvi pogled izgleda nemoguće spasiti. A ako bi na vrijeme došli pacijenti, to je 100% garancija da će se uspješnost glaukoma riješiti na pravi način, hirurgijom glaukoma, kad ona to izvodi. Dakle, ovdje se samo radi o stručnosti. Medicina je Naravno, nema garancije. Kad mene neko pita koju vi kao sveti vidi, pored tih pohvala dajete, koje garancije dajete, ja svima kažem i ne dajemo nikakvu garanciju, jer je ovo bolnica i ovo je medicina. U medicini ne možete dati garanciju. Ali ako pitate za garanciju, ja samo mogu da kažem. Možemo da vam garantujemo da vam dajemo najbolji hirurg za tu oblast hirurgije, da li da se radi o dječjoj hirurgiji, o prednjeg segmenta oka, o zadnjeg segmenta oka, o glaukomu ili o nekoj drugoj vrsti hirurgije. Dakle, najbolji hirurga, iskusnog hirurga, najbolji medikamenti, najbolji e, instrumenti, najbolja diagnostika. To je ono što mi možemo da vam damo. Sam upravo legi, htjela drugo... sada da vas pitam, evo sve to što ste pobrojao, je li to upravo neka garancija evo, za uspješnost hirurgije? Šta vi smatrate šta je jedna uspješna hirurgija? To je šta je za nju sve potrebno? Pazite, to je preduslov da uspješna hirurgija bude. Vi ne možete nikada garantujete i kad ste sigurni 100 Jednostavno nije u redu da vi kažete garant. Kako možete da garantujete? Vidite te na operaciju i sad ja kažem 100% vam garantujem. Ali mi možemo da garantujemo ovo što sam vam rekao. Dakle, jednog svjetskog hirurga, iskusnog hirurga koji na decetine hiljada operacija imao i priznato svojih kolega, znate da je najbolji hirurg. Ne da ja da hvalimo jedan drugoga, drugoga i da, uh, znate, kompliment mene, ja vama i obrnuto, nego zaista na stručnim kongresima kad vama kolege priznaju uh, za rad koji ste prezentirali, prikazali i izveli, da je to vrhunsko umjeće, onda vi dobijete taj epitet najbolji hirurga. Jel? Dakle, možemo da garantimo najbolji hirurga, najbolju opremu, najbolje medikamente, najbolje instrumente, najbolje obučeni stav, najbolju diagnostiku i to je ono što mi možemo da garantimo, a ništa drugo. Ostalo drugo može da vam garantuje Bog, niko, niko treći. Jel? Zato, kad sam pravio bolnicu, To moram da ponovim, to uvijek moram da ponovim. Ja sam druge struke, nisam imao pojma što je oftalmologija. Za 20 godina sam mnogo toga naučio pričujući, ručujući s profesorima, pratići kongrese i razgovarajući o problemima. I nije teško čuti i prepričati nešto i shvatiti kad vam neko nešto ispriča. Drugo je da vi znate da operišete, da pregledate deseta stvar. Ali da čujete da vam neko ispriča priču, to ako ste ole inteligentni, pametan, evo i vi ćete shvatiti o čemu se radi. Dakle, kad hirurg kaže da je ultrazvučna metoda tada, kad sam ja počinio uh, sa bolnicom, već se zavladala u vrhovskim, evropskim i svetskim centrima 20-30 godina. A kod nas se radi klasičnom, starom metodom. Ja sam shvatio da zapravo ja pravim, ako to prihvatim, repliku zastarele hirurgije oka ili medicine koje već postoji. Ja to nisam tio. Moja ideja bila da, do, da napravim bolnicu u rangu najpoznatijih očnih klinika u svijetu i ako nemamo hirurge, mi ćemo zaposliti stranca. Kao što nas stranci, naše mlade ljude odvode, zapošljavaju, Kon konkurišu naši mlade ljudi, najbolje studente odlače, to naša, niko to ne zaustavlja, smatraju da, da je to, ne znam, nikakva šteta ako odu, a ja mislim da je to najveća, najveća šteta za jednu zemlju kad mladi struši ljudi odlaze koji su puni znanja, onog fakultetskog znanja, samo im treba ono drugo znanje, praktično znanje, da nauče nešto od nekoga, da je to štetno. Ono sam shvatio da ću dovesti najbolji, i doveo sam najbolji hirurge, prvo profesora Rosibala, i mi smo tada, prije 20 godina već, sad će 21. godina, startovali sa maksimumom što tadašnja svjetska hirurgija može da da. Kad vi tako krenete, onda ne čudi ovo što je gospodin rekao da nikad nije čuo ništa došlo u svetom vidu. Zaista ja se trudim da svaku pacijentu kažemo istinu, da nikoga ne varamo, da nikoga ne kažemo nešto što možemo, ne možemo da napravimo, a, a, a kažemo mu da možemo, mi svim, svim otvorno kažemo, ja sam to dao instrukciju i svi to tako rade, da se svakom pacijentu kaže istina. Imate taj problem, ne znamo da li vam možemo pomoći. Ima takve situacije. Ali postoji mogućnost da vam pomognemo 20-30% da dobijete vida, ali ni to ne garantujemo, a na vama je da se odlučite jer ste zakasnili, da se došli na vrijeme, to bi 100% moglo, ovako možemo 20-30%, uvijek kažemo manje, a dobiju više. I onda su pacijenti zadovoljni. Jer je mnogo, mnogo pacijenata koji su krivo liječeni, koji su, tako kažem, oslijepili bez razloga, samo zbog toga što nisu bili u pravim rukama, jer ih nije operirao pravi hirurg ili se neko učio o takvim pacijentima. Redom, redoslovno sam krenuo, pa smo doveli, dakle, poslije tog profesora u tratu koji je prof... najbolji hirurg za prednji segment oka, doveli smo profesoricu Pitrovu za operaciju glukoma, pa smo doveli Dva hirurga za, najbolja za zadnji segment toka, ablaciju vitrektomiju. I na kraju smo doveli dječje hirurga Autratu, koji je svjetsko ime, koji je direktor dječje oče klinike. Tako da smo napravili e, simbiozu pet najboljih, vrhunskih, iskusnih evropskih hirurga koji znaju svoj posao i što je najražnije edukuju naše mlade oftamologe ne da hirurijom se bave, jer ja neću dozvoliti, jer se ne može hirurgijom niko učiti u privatnoj bolnici, ali je dovoljno da ih nauče da znaju pravo, pravilno da pregled naprave, da pravu diagnozu daju, da odrade diagnostu u svakom pacijentu i da prezentiraju hirurgu, odnosno oftalmologu, da se predloži šta može da se radi, šta, šta ne može. Tako da je to rezultiralo brojnim nagradama koje je Sveti Vid dobio, a kao što znate, zadnje, na tom zadnjem Evropskom kongresu oftalmologije Sveti Vid dobio prvu nagradu u lečenju dječje slabovinosti pored svih. Znati sami u Evropi kakvih sve centri postoje, koje zemlje razvijene postoje od Londona, Pariza, da ne kažem Berlina i svih evropskih razvijenih zemalja, da je jedna bolnica mala, privatna iz Srbije dobila prvu nagradu. To je za mene najveći kompliment. A, ovo je idealan trenutak da napravimo kratki pedak uz reklame. Brzo se vraćamo, ostanite uz nas. sa vama. Kao i svaki put, tako smo i ovoga puta izašli na ulice grada Sarajeva i pitao je naše građane pitanje vezana za oftalmologiju. Evo što su nam rekli koji koni znaju o ovim oftalmološkim problemima. Anketa. Znam da postoji mrena. Mrena je jedno oboljenje na površini oka i reguliše se na način da se kiruški zahvati i skine. Katarak, da ne znam, strobizam, svašta nešto, mislim. Možda ja nisam najkompetentnija osoba da objašnjam vizavi bolesti očiju. Eto, ja nosim cvike zbog toga. Znam kao bolest, ali možda 50 godina posle nekom me pita. Trihinom bolest očiju, ali ne znam kako se manifestuje. Strabizam, stvarno čula sam to, onaj, mislim, bolesti oči ima i toga, da je kroz COVID-a, da se ne vdijet, ne znam, slepilo ima isto. Evo što kažu naši građani. Mi smo polako stigli do kraja današnje emisije i idemo dati neke poruke, možda i savite gledalcima koji nas prate. Krećemo od mame i kćeri. Pa mi smo, hvala Bogu, riješili svoj problem. Riješili se ogromnih strahova koje smo imali. A, a to su bili banalni oni primjerci. Kako će Majda vozit biciklo, hoće li pasa na očalama, da se neće isjeć na rolama. Kako će prelazit ulicu. Je li zaboravila na očale kad je pošla u školu, kad je pošla na takmičenje, kako će nastupat. Hvala Bogu, to smo sve uspješno završili. A moja poruka bi bila roditeljima da ne čekaju moment da primijete da se nešto dešava, da možda svoju djecu sa 3-4 godine već odvedu kod oftalmologa na preglede i možda uh, ne dođu u ovu situaciju u kojoj smo mi došli. Pitno je na vrijeme djelovati, naručite kada su djecu u pitanju. Hvala lijepa. Želim vam mnogo sreće i tebi u ovim pojesnim poduhvatima. Nini? Pa, to želim da poručim prije svega mladim osobama da nauči nešto na mom primjeru, da im ne, ne potonu, da tako kažem, sve lađe kao što su meni zbog pogrešne diagnoze, zbog pogrešne dijagnosticirane bolesti na oku. Potražite drugu, treće i pet, omišljenje, mišljenje nije, nije bitno, ali tražite, i tražite uvijek rješenje za vaše probleme. Ne dozvolite da vam problemi sa vidom vam ograničavaju ostvarenje vaše isnova. da li profesionalnih, sportskih, nije bitno. Uglavnom, potražite drugo rješenje drugo, treće, četvrto, peto mišljenje, rješenje će se naći. E, to je to. Ja želim mnogo sreće. Sada kada je život bez ograničenja. Hvala lijepa njimi. Gospodin Ahil. Ma ništa, ja vam stavio to ljudima da malo na internetu pogledaju mm -hmm bolesti malke. Bolesti oka su širok spektar. I tada ako je jedan specijalista, automatolog, on ne može to da se... Zna. On zna jednu oblast i tu je stručak svaka časa. Međutim, 90% oblasti on ne može sam da pokrije. Zato treba biti, dajmo reći, neki ovaj, ekipa ljudi, tim, neki ljudi, stručnjaka koji mogu da pokrivaju komplete bolesti oka. Svaka bolest oka se manifestira svakom čovjeku na drugi način. Ista bolest mora se tretirati na Tu moraju stvarno stručnjati da šta, šta je najpovoljnije da se uradi da tu i tu osobu. Lično za vas, Hvala vam lijepa. I vama također mnogo sreće. I evo, gospodin Nas Petrović iz Završike emisije. Pa ja bih se složio sa svim što su rekli. Dakle, najvažnije je diagnostika zapravo. Ako se tu promaši, onda se lečite u pogrešnom smjeru i to je onda katastrofa, a pogotovo ako vas liječi nestručan ljekar koji ne poznaje tu problematiku. Kao što znate, mi u našoj bolnici imamo pet hirurga, oni su svi specijalisti za pojedinu oblast iz oblasti. Samo, pazite, oka. Koliko je to širok spektar i šta tu sve postoji. Dakle, jedan hirurg koji je prednji segment, on nema pojma, niti može da radi zadnji segment. Ako ne zna glukom, radi samo kataraktu, a ne zna glukom, on ne može da radi glukom. Znači, morate imati stručnjaka za glukom. A ono što je najveže, morate imati obučeni, mladi stav i najsavrvenu diagnostiku kako mi imamo pod uslovom da vam taj mladi stav bude obučen svakih, svih ovih hiruga za, za posebnu specijalnost iz te oblasti. Dakle, kad vi prođete svu diagnostiku i dobijete sve papire, tu je početak pravi, Ustanovi se kaj, koji je problem i mi usmjerimo pacijenta onome koje je specijalista za tu oblast, a to je hirurg 1, 2, 3, 4 ili 5, da ih sad ne spominjem ime. I onda je to pravi put ka izlečenju i ka dobrom rezultatu. Sve ostalo je lutanje, lutanje i lutanje do kraja, do gubitka videa, a poslije kasno bilo kom stručaju i pravom da se javite ako se izgubi vid. Onda nema pomoći. Sjajno smo zaključili do, današnju emisiju. Hvala lijepa. Toliko od nas za vas danas. Mi se družimo i sutra, tačno u 17.30 s nekom novom temom. Do tada, lijep pozdrav.